Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil birri wal ihsan wa ja'ala al ihsana ilal jari min al iman. Ahmaduhu subhanahu an ja'ala al qiyama bihaqqi al jari min kamal al iman. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al wahid al mannan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. السابق إلى كل خير وإحسان صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Braćo i sestre u islamu, tema naše današnje hutbe je komšijska prava u islamu. Govorim na pomenutu temu u vremenu sve većeg udaljavanja komšija jednih od drugih i samim time zanemarivanja ove velike islamske obaveze. Govorim i tri dana nakon svirepog ubistva trojice moralnih, vrijednih i hrabrih Bošnjaka Donjeg Vakufa, među kojima je istaknuti i neustrašivi borac armije Republike Bosne i Hercegovine, inšallah šehid Omer Bašić. Ova naša tri brata su žrtva pohlepnog komšije koji nije poštovao ni zakonske propise naše države, ali nije poštovao ni svoje komšije koje je mučki ubio na njihovom radnom zadatku. Zabrinut sam i tužan kada čujem da ne tako mali broj naših povratnika u manji BH entitet ne govore jedni s drugima, da nažalost ograđuju svoja imanja više nego što su ih ograđivali prije posljednje oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kada smo sve morali da ostavimo kako bi na taj način mogli da spriječe da neko prelazi preko njihove zemlje. Čujem da se tamo naši Bošnjaci međusobno ne obilaze, da jedni drugima ne pomažu, da jedni drugima zavide, da se međusobno ogovaraju pa čak i potvaraju i da jedni od drugih glave okreću, a u uslovima u kojima žive jedni su drugima zasigurno preči i od njihovih najbližih srodnika koji se nalaze negdje razasuti po bijelom svijetu. Kaže Allah dželešanuhu u 36. ajetu sure An-Nisa, istighfirullah, وَعْبُدُ اللَّهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِ الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. I Allahu robujte i nikoga njemu ravnog ne smatrajte i roditeljima činite dobročinstvo i rođacima, i siročadima, i siromasima, i komšijama bližnjim, i komšijama daljnim, i drugovima, i putnicima, namjernicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i koji se hvališu. Kako je velika naredba našeg stvoritelja koji nam naređuje robovanje samo njemu, koji nam strogo zabranjuje širk, odnosno pripisivanje druga njemu, a potom nam naređuje da budemo poslušni i pokorni našim roditeljima i naređuje nam lijepo ophođenje sa svima onima sa kojima smo u kontaktu, a među njima su i naše komšije. Onaj ko zaista iskreno robuje uzvišenom gospodaru vodi računa da prema svakom vjerniku, svakom dobronamjernom čovjeku prema životinjama i biljkama bude pažljiv i da on ne uzurpira ničije pravo. On kao vjernik ne može činiti nasilje,
Njegova preokupacija je dobro i njegove misli su usmjerene ka Allahu subhanahu wa ta'ala i prema budućem svijetu. Prenosi se da je sluga Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhu jednoga dana zaklao ovcu pa mu je Abdullah kazao: prvo to meso daj našem komši Jevreju, a on ga upita: zar od Jevreja da počnem dijeliti ovo meso, Allah ti dao svako dobro? A on reče: čuo sam poslanika sallallahu alaihi ve sellem kada je kazao: ma zale Džibrilu yusini bil džari hatta danantu annahu se yurithu. Džibril mi je toliko preporučivao komšiju i pravo prema komšiji da sam pomislio kako će doći propis po kojem će komšija nasljeđivati svoga komšiju. Uči nas naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima Muslim: jakulu nabiju sallallahu alejhi ve sellem li abi dharrin radijallahu anhu: ja aba dharr, idha tabahta marakatan fa akthir ma'aha va ta'ahad džiranek. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Dharru radijallahu anhu: Ebu Dharre, kada budeš kuhao čorbu, dodaj malo još vode u nju, pa pošalji svojim komšijama nešto od toga. Braćo i sestre, dobro zapamtimo sljedeći hadis u kojem se vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala uvjetuje neuznemiravanjem naših komšija. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: يا رسول الله، من؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. رنوسي أبو هريرة رضي الله عنه دا يبوسلانيك صلى الله عليه وسلم كازاو: تكمي الله نية فيرنيك، تكمي الله نية فيرنيك، تكمي الله نية فيرنيك. A neko reče: ko tu Allahov poslanić? A on reče: onaj čiji komšija nije siguran od njegovog zla. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buharija: a nebi Hurajra radijallahu anhu anna nabija sallallahu alejhi ve sellem qal: men kana yu'minu billahi vel yawmil akhir falyukrim dayfah, wa men kana yu'minu billahi vel yawmil akhir fala yu'dhi jarah, wa men kana yu'minu billahi vel yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka lijepo ugosti svoga gosta, ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka ničim ne uznemirava svoga komšiju, i ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori hajr, odnosno ono što je korisno, ili neka šuti. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao svoga prvog komšiju Jevreja koji ga je stalno uznemiravao i svaki dan ispred njegovih vrata ostavljao smeće i trnje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio strpljiv, a kada jednoga jutra ispred njegovih vrata nije bilo uobičajenog smeća i uznemiravanja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita šta je s njegovim komšijom. Rekoše mu da se Jevrej teško razbolio i da se nalazi na smrtnoj postelji, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga ode njegovoj kući, pokuca na vrata i uđe. Kada je Jevrej ugledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odmah je izgovorio šehadet, jer je bio svjestan da nakon dugotrajnog uznemiravanja dobrim je mogao da uzvrati samo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je poslan kao milost svjetovima. Braćo i sestre, ono čime se mi Bošnjaci možemo i trebamo ponositi, a to je da smo mi uvijek bili dobre komšije, i to smo mi Bošnjaci bili najiskrenije i najbolje, najodanije komšije prema svima, ne samo prema Bošnjacima, nego i prema nebošnjacima, jer nas na to podstiče naša čista vjera Islam, što nažalost nije bio slučaj sa našim komšijama, koji su našu bezgraničnu dobrotu najčešće zloupotrebljavali. Hvala Allahu azza wa džel, mi smo uvijek bili pažljivi prema svim našim komšijama i nikada od njima nismo činili nasilje, jer nam to Islam strogo zabranjuje.
Mi smo u vrijeme kada smo bili na vrhuncu snage, bili do kraja tolerantni i svima smo davali njihova prava, pa smo čak davali i još uvijek dajemo prava, ona koja nama pripadaju onima drugima, kako bi kazali da smo tolerantni, odnosno kako smo dobri. Ali ne smijemo, braćo i sestre, biti naivni i neodgovorni i ne smijemo dozvoliti da naše komšije koje su nad nama počinile stravične zločine ostanu nekažnjeni i zato insistirajmo na njihovom procesuiranju i kažnjavanju za dobro svih građana naše domovine Bosne i Hercegovine. A prema svima onima koji su miroljubivi i koji nisu okaljali svoje ruke, moramo da ispunjavamo sve naše komšijske obaveze, jer nas to islam duži. Braćo i sestre, budimo dobre komšije i natječimo se u dobru kako bismo postigli dobro ovog i budućeg svijeta i budimo u isto vrijeme budni i oprezni, jer je oprez svojstvo mu'mina, a posebno mi Bošnjaci mora da budemo oprezni, jer nas naša krvava historija uči tome. Molim Allaha dželešanuhu da nas učvrsti na putu Islama, da dželešanuhu pomogne svoj našoj ugroženoj braći, a posebno našoj braći i sestrama u Palestini, Siriji, Iraku, Burmi i Libiji, da dželešanuhu nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti, da nam pomogne da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine i mir u našoj domovini, da dželešanuhu zločince i njihove pomagače kazni još na dunjaluku i učini ibretom za sve one koji imaju pameti, da nas Allah dželešanuhu sačuva spletki naših neprijatelja i da sve njihove spletke vrati na njih, da Allah dželešanuhu očisti naša srca i naše jezike od ružnih misli i od ružna govora, da nas učini od onih koji ispunjavaju svoje obaveze prema svojim komšijama, da Allah dželešanuhu se smiluje našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da Allah dželešanuhu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i bolji čuvari domovine od nas i da budu prvaci ummeta i da nas Allah dželešanuhu uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim. Inna dina inda Allahi.